Sa predstavnicima svih 28 zemalja članica Evropske unije razgovarano je o evropskim integracijama i dosadašnjoj fazi puta BiH ka Evropskoj uniji, o terorizmu, pitanju migranata, o NATO integracijama, ali i svim reformama koje se provode u cilju boljeg ekonomskog standarda građana BiH, istakao je predsedavajući Savjeta ministara. Pitanje regionalne saradnje, odnosa sa našim susjedima, procesa ne samo pomirenja, nego prije svega i jačanja ekonomske saradnje sa posebnim osvrtom ili neka vrsta motiva su bili posljednji događaj u vezi sa CEFTA-om i bezrazložnim, bespotrebnim i suprotno odredbama CEFTA-e uvođenju potezima koje je povuklo Kosovo prilikom uvođenja praktično 100% carina na sve proizvode koji dolaze iz Bosne i Hercegovine. Govorili smo naravno i o segmentu pravosuđa, o strukturiranom dijalogu, slobodi naravno medija i ukupnoj političkoj situaciji, kao i o potrebi da što prije budu formirane vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina je podnijela aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji i samim time je izrazila svoje opredjeljenje da se što bliže usklađuje sa stavovima Evropske unije po pitanjima vanjske politike. To uključuje naravno i regionalnu saradnju, snažniju integraciju i dobrosusjedske odnose. Danas na sastanku sa predstavnicima Vijeća ministara imali smo priliku i da razgovaramo na temu CEFTA i sa svoje strane smo istakli potrebu da zaista svi partneri u regionu poštuju principe u okviru sporazuma CEFTA. Ambasador Vigemark je istakao da BiH i region ostaju u fokusu Evropske unije i da postoje velika očekivanja sa obje strane. Neka od njih su i nerealna, ali je veoma važno nastaviti raditi na putu evropskih integracija. And there are great expectations. I iz tog razloga i u tom kontekstu je vrlo važno da se što prije formiraju vlasti, odnosno novi sazivi parlamenta. Ono što je također vrlo važno, a istaknuto je u našoj današnjoj diskusiji, da Bosna i Hercegovina, se nadamo, će i dalje ostati jedan pouzdan partner Evropskoj uniji po ovim sigurnosnim aspektima, po pitanju rješavanja migracija kod organiziranog kriminala, ali evo ja bih rekao i u kontekstu prijetnji uništavanju samoj demokratiji. Upitan za stav Evropske unije po pitanju popunjavanja Doma naroda Parlamenta Federacije BiH, Vigemark je rekao da međunarodna zajednica nema nikakvog uticaja kada je u pitanju ova problematika, da CIK treba da postupi po zakonu, ali da je OHR bio vrlo jasan da se treba koristiti popis iz 1991. godine.